Jedan od najboljih sportskih kolektiva u Staropazovačkoj opštini je karate klub Front iz Stare Pazove, koji već godinama postiže odlične rezultate kako na domaćim, tako i na međunarodnim takmičenjima. Dobri rezultati i uspesi nisu izostali ni ove godine, osvojen je veliki broj medalja na brojnim turnirima i prvenstvima, što je samo dokaz da se u klubu dobro radi. A da je tako, potvrda je i poziv selektora reprezentacije Srbije mlađih selekcija četvorici takmičara Fronta da brane boje nacionalnog tima na Balkanskom prvenstvu u Sarajevu, koje će se održati od 8. do 11. decembra. U Sarajevo idu Velibor Pucar, Đorđe Tešanović, Marko Mihajlović i Daniel Vukašinović i svi će nastupiti u borbama. Mi uvek očekujemo dobar rezultat, a to je medalja. E sad, da li će biti, neće, mnogo, znate i sami, dugo ste i vi u ovom poslu kao sportski komentator i izvestilac sa svih mogućih takmičenja, da rezultat ne dolazi samo kao posljedica dobrog treninga, nego treba imati malo i sreće. E sad, da li će se to sve poklopiti, mi bi voljeli iskreno da bude, a kad se vrate vidjet ćemo onda šta će biti i da li će biti neka medalja. Obično nas iznenadi neko od njih i donese medalju. Prvi čovjek Fronta nije propustio priliku da i ovog puta zahvali opštini Stara Pazova na novčanoj pomoći koju je pružila kako bi njihovi takmičari mogli da idu na Balkansko prvenstvo, a očekuje da osvoje i neku od medalja. Dugo sam radio na sebi, pripremao sam se. Ja se nadam da sam spreman za Balkansko prvenstvo, očekujem veliku konkurenciju tamo i pre svega da isprobam sebe. Kakav sam, pošto sam jedno duže vreme napravio pauzu, bio sam nešto povređen, pa sam ušao u pripremni period i sad se nadam, eto, nekom uslovu, bilo je državno prvenstvo, bio sam prvi, nadam se da će nešto ostvariti na Balkanskom prvenstvu. Inače, karate klub Front ima preko 40 takmičara koji vredno treniraju u hali parku u Staroj Pazovi, a imaju i sekcije u Vojki i na Busijama.